UHR upozorava da je svaki postupak političkih partija u pravcu blokade institucija Bosne i Hercegovine zapravo korak u pogrešnom pravcu. To je zapravo medvjeđa usluga građanima koje te stranke tvrde da predstavljaju. UHR očekuje od svih političkih stranaka da poštuju Ustav Bosne i Hercegovine i osiguraju neometano funkcionisanje državnih institucija i izvršavanje njihovih ustavnih i zakonskih ovlasti. S tim u vezi mora se napomenuti da je budžet institucija Bosne i Hercegovine trebao biti usvojen u decembru prošle godine, a to još nije učinjeno. Na ova upozorenja reakciju smo tražili i iz SNSD-a. Do zaključenja priloga komentar nismo dobili. Iako su nakon zajedničkog sastanka političke partije iz Republike Srpske poslale poruku jedinstva, SDS već sumnja u SNSD, vode političku kampanju i već su prekršili dogovor o bojkotu rada institucija na nivou Bosne i Hercegovine, poručuju i stranke. Mi ne vjerimo u iskrenost SNSD-a i ne isključujemo, a ja žalim zatim, jako bih volio da sam sebe demantujem, u dosljednost i potpunu iskrenost ni u ovoj situaciji. Ali evo mi dajemo još jednu šansu da budemo jedinstveni. Jedinstvo se već dovodi u pitanje iako to javnost u Republici Srpskoj očekuje. Analitičari kažu da ne mogu predvidjeti razvoj situacije u Bosni i Hercegovini. Otprilike predviđati razvoj situacije je nezahvalno, ali sigurno da srpski predstavnici neće stati na ovome i da ne smiju da dopuste da prosto zbog svog naroda, zbog mandata koji im je dodijeljen, ne smiju da dozvole da ova situacija eskalira i prosto tu mora da se pronađe neki kompromis. Kompromisa za sada očigledno nema. Kontaktirali smo predstavnike srpskog naroda u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Niko zvanično nije želio davati izjave. Sve usmjereno na posebnu sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske. Nezvanično sjednici Savjeta ministara neće prisustvovati. Nigdje mi nemamo ni u tragovima normalnu manifestaciju vlasti. Dakle, samim tim mislim da konkretno efekata za građane Bosne i Hercegovine u ovom smislu ne može biti. Naravno, sve ovisi od toga kakva vrsta blokade će ići dalje, do koje mjere će se sa ovim ići. Nepoznato je do detalja i kako se tumači bojkot rada BH institucija. Već za sutra najavljen je sastanak Milorada Dodika u funkciji člana predsjedništva Bosne i Hercegovine s mađarskim ambasadorom, ali u Banja Luci u zgradi vlade Republike Srpske.